Dramska scena Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor svake godine iz svog bogatog repertoara pozorišnih predstava izdvoji ono najbolje i uvrsti u manifestacije koje se tokom marta mjeseca održavaju u Prnjavoru povodom Dana opštine. Iz godine u godinu šire obim svojih aktivnosti, bogati sadržaj i repertoar, pa su ovoga puta uzeli učešće sa čak 7 različitih aktivnosti. Organizacioni odbor za obilježavanje Dana opštine Prnjavor saglasio se da koncipiramo program na taj način da u obzirimo sve uzrasne grupe i da za dane opštine čuju i proslave na neki način i naši mališani, srednji uzrast, stariji i naravno naši sugrađani. U skladu sa tom idejom mi smo koncipirali takav i program, tako da dramska scena Prnjavorske prosvete ove godine uzela na sebe jedan krupan kolač i imamo 7 aktivnosti u martu tim povodom. Predstava koju su danas izveli članovi dramske scene za najmlađe građane nosi neobičan naziv 7 Snježana i Patuljak, a riječ je o neobičnoj, maštovitoj i komičnoj verziji poznate bajke Snježana i 7 Patuljaka. Bajke Snježane, ovdje dakle imamo čudnu situaciju jer je 7 Snježana i 1 Patuljak, pojavljuje se princ i mi smo zapravo začarane i ponašamo se ružno prema princu, prema djeci, ali sve na kraju ispadne dobro i pojavi se dobra vila koja nas sve spasi i imali smo novogodišnju verziju, tako da smo ovo izvodili za vrtiće i škole već ranije. Drago mi je što ova predstava uspjela posjeći i izazvati pozitivne reakcije kod djece jer je interaktivna i imamo taj kontakt sa publikom i djeca su, dosta da smo imali nekoliko izvedbi, djeca su bila zadovoljna i nama je najdraže kada izazovimo osmijeh i kada publika izađe iz sale zadovoljna. Ispred opštine Prnjavor publici se obratio načelnik odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj i društvene djelatnosti opštine Prnjavor Ljubiša Šikarac te dramskoj sceni čestitao na uspješnom radu. Da, na opštini potrudili smo se da razne dešavanja, to jest manifestacije, budu raznolike. Ovog puta je u vidu pozorišne predstave dramske sekcije Prosvjeta. Čestitao bih dramskoj sekciji na odlično izvedenoj predstavi. Ona je osmišljena da zabavi naše najmlađe posjetioce. Tokom narednih dana dramska scena bit će domaćin još 6 manifestacija povodom Dana opštine, među kojima su pozorišne predstave, maskenbal, izložbe i druge aktivnosti.